Mi smo pričali uključne pitanje se tiče proširenje, odnosno integracije u Europe i neophodne koraci naprijed što se tiče reforme. Zašto sada? Mi se nadamo kao organizatori da će biti tema Europa i reforme više u javnošću sada u vreme izborne kampanje i da će ove snage koje će imati odgovornošću posle izbore će imati u obzir šta treba da se radi i da se za velikom energijom i za neki konstruktivnom nastup nastaviti dalje put Bosne i Hercegovine ka Evrope. Mi smo o svim pitanjima govorio koji su trenutačno u politici aktualni, ali i o stvarima koje su iznad i iza njima, o migraciji, o migracijskim pitanjima i o kulturi kompromisa koji je na temelju Europske unije. I možda to je bilo i ključni zaključak da je treba ovi kompromisi unutar zemljama i između zemljama i da neće Europska unija prihvatiti zemlje koji imaju još neke otvorena pitanja sa drugim susedima. Austrija u to vreme sada se angažira da u okviru svog uloga kao predsjednik Europske unije prihvati, poziva ministre, društvo iz zemalja u Austriju da češće i intenzivnije razgovaraju sa članovima i sa eksponentima Europske unije i Austrije. Panevropska unija Bosne i Hercegovine kroz održavanje ove konferencije zajedno sa austrijskom ambasadom u Bosni i Hercegovini želi da održi i poveća interes političkih aktera, javnosti, civilnog društva za proces evropskih integracija i u ovo predizborno vrijeme. Smatramo da, iako idu predizborne aktivnosti i predizborna retorika, proces evropskih integracija treba da se odvija i intenzivira da bi Bosna i Hercegovina mogla da sustiže susjede i da u dogledno vrijeme dobije kandidatski status. And although we're in the middle of an election campaign now officially and of course S obzirom da je predizborna kampanja u jeku, treba izbjegavati političke komentare koji bi mogli biti pogrešno interpretirani. Ali sudeći po komentarima koje je publika davala u toku ove diskusije, još uvijek u javnosti u Bosni i Hercegovini nedostaje taj širi dijalog o tome šta znači proces evropskih integracija, šta to zapravo predstavlja za mlade i kako prevazići prepreke na tom putu. I mislim da svaka vrsta političke debate u tom smjeru u smjeru evropskih integracija i šta treba poduzeti u tom smislu, treba da bude dio buduće političke, odnosno političkih razgovora i kampanje koja nam predstavlja. Sljedeća godina će nam biti izuzetno važna. Bosna i Hercegovina će dobiti mišljenje Evropske komisije, planirano je u prvoj polovini sljedeće godine. U tom mišljenju će biti naznačene smjernice u smislu strategija koje i puta koje reformi koje ova zemlja treba da preduzme. I nadamo se da će i sljedeći saziv institucija parlamenta i da će sve političke stranke koji budu dobili mandate u sljedećem izbornom periodu iskoristiti svoje mandate naredne 4 godine vrlo konstruktivno i u smjeru integrisanja Bosne i Hercegovine u EU. And finally the kind of constructive spirit that guided the House of Peoples in this building yesterday. I jučerašnje postizanje sporazuma, odnosno dogovora i usvajanja amandmana o zakonu o krivičnom postupku je dobar primjer u kojem duhu treba nastaviti. Nadamo se da će ovaj nacrt uspjeti uskoro i čak prije izbora doći na raspravu pred zastupničkim domom i to je zapravo primjer kako jedno pitanje može da bude riješeno na konstruktivan način.